okončana je blokada graničnog prelaza Orašje nakon što su poljoprivredni proizvođači ovog kraja ipak odlučili da prihvate ponudu ministra poljoprivrede Federacije Bosne i Hercegovine Kemala Hrnjića koja se tiče isplate podsticaja za proizvedenu pšenicu. Ostali su još neki detalji u vezi sa ostalim zahtjevima koje trebaju da dogovore narednih dana, ali kako kažu i oni žele da idu kući i smatraju da su ostali duže ovdje da ne bi dobili ni taj iznos koji im je ministar obećao. Kad govorimo o samoj blokadi, ona je trajala satima, vozači kamiona su bili naročito nezadovoljni jer su i oni čekali da nastave svoj put. Rekli su nam da već danima putuju i da su planirali da vikend provedu sa porodicama, uplašili su se za trenutak da to neće biti moguće. Odmah nakon što su poljoprivrednici saopštili da prekidaju blokadu, putnička vozila i ostala vozila u okolini su došla do graničnog prelaza jer su svi čekali da se ovaj protest završi.